U rubrici Katalog spomenika donosit ćemo po jednu priču o spomenicima i memorialnim kompleksima širom Bosne i Hercegovine, koji čuvaju uspomenu na žrtve genocida i ratnih zločina, kao i na šehide i poginule borce. Za prvo izdanje emisije Kultura sjećanja donosimo priču o memorialnom centru u Gornjoj Kalesiji. U junu ove godine klanjana je 18. po redu kolektivna dženaza u memorialnom centru u Kalesiji Gornjoj. Najmlađa ukopana žrtva u ovom mezarju je petogodišnji Tarik Čaklovica, a najstarija žrtva je rođena 1927. godine. Ukupno se 1573 žrtava vode kao nestale, 774 identifikovane žrtve su ukopane u memorialnom centru, a 55 su ukopane kao neidentifikovane osobe. Ovdje su ukopane i 23 ženske osobe. Udruženje porodica zarobljenih i nestalih lica općine Zvornik osnovano je 30. decembra 1996. godine. Ovo udruženje je bilo začetnik izgradnje memorialnog centra u Kalesiji Gornjoj, kako bi se na taj način javnost podsjetila na genocid i na sva stradanja u ratu. Od samog njegovog osnivanja, 1996. godine, gdje smo u tom periodu pokušavali da dođemo do tačnih spiskova, broja nestali i tako dalje, mada nikad se to ne može doći do onog 100% tačnog podatka, ali smo dosta toga uradili, da smo tad imali po tim mjesnim zajednicama organizovane ljude gdje smo prikupljali spiskove, pa čak smo radili neke lične kartone njihovih članova porodica, gdje uvijek može se sad dokazati koja će nam porodica odumrijeti za par godina i za koga nema, niko nije ostao i tako dalje. Uz podršku općinskih vlasti započete je izgradnja ovog memorialnog centra i šehidskog mezarja. U samo izgradnju ovog centra do sada je uloženo 700.000 konvertibilnih maraka. I tad smo sa jednim općinskim uredom, koji je, ajde kažem, zvornički općinski ured, jer nismo imali ni opštine, nismo imali ništa, da smo krenuli u jednu anketu porodica, da su porodice izradile želju da bi jednostavno na prostor opštine Kalesija, jer nama je ponuđeno od premijera da tražimo prostor Živince, Tuzla, Kalesija, pa bilo gdje, ali to se moralo pohraniti, jer se prijetila je zaraza i cijelom gradu Tuzle ako se to ne pohrani. I onda smo mi prihvatili da to bude u Kalesiji. Međutim, u to vrijeme načelnik opštine Kalesija i opštinsko vijeće je donijelo odluku i da daju, znači, na raspolaganje za ukop tih žrtava 20 uluma zemlje ukoliko s namjerom da se radi ovaj memorialni centar. A rečeno je, ukoliko će to samo biti ukopavanje, pa sutra iskopavanje, ovo, kaže, mi ne damo ništa. I mi smo to prihvatili i iz tog razloga je, evo, da kažem, iz dana u dan sve se nešto ovdje više radi, uvećava i tako dalje. U memorialnom centru ima ukopanih žrtava sa područja općine Kalesija, opština Osmaci i Bratunac, ali i najveći broj žrtava sa područja opštine Zvornik. Što se tiče izgradnje ovog memorialnog centra, njegov projekat je planiran. Znači, po projektu njegova vrijednost je cirka negdje oko 1.100.000 maraka. Mada smo mi imali neki izmjena, nešto što možda je bilo predviđeno, pa smo napravili neku izmjenu. Zahvaljujući podršci federalnog ministra za raseljene osobe i izbjeglice Edina Ramića, pored memorialnog centra i prostora uprave, u toku je izgradnja spomen sobe u kojoj će, između ostalog, biti izložene fotografije i podaci žrtava. Osim toga, predviđena je izgradnja sobe za emitovanje dokumentarnih filmova. Prošle godine su raspisali tender za izgradnju ovog drugog objekta koji je planiran ovdje, gdje će biti spomen soba, muzej soba i oni sadržaji, on je nazvan, jednostavno kao takav, nazvan je kulturno-obrazovni centar, gdje naša djeca neće moći učiti istoriju po školama, jer nema udžbenicima istorije o zločinu, o genocidu, ovo da se nešto uči, ali ovdje će se moći naučiti. I planiramo, ako Bog da u dogledno vrijeme, to su opet ogromni projekti gdje sad treba tu zgradu dovršiti do kraja i treba opremiti tu zgradu. Trebamo imati ove sad tehnologije da imamo
one velike plazme, filmove snimiti, ali da to bude profesionalno, sa profesionalnim ljudima, jer to će ostati, to će biti trajno karakter. Osim spomin sobi, potrebno je još da se na zidovima na samom ulazu u ovaj centar ispišu imena svih ubijenih i stradalih žrtava u ratu. Nadam se da će, kad se stvori ovdje svi uslovi, jer imamo još, da završimo, to ću reći kasnije, šta nam još fali, ali kažem, nadam se da ćemo steći uslove, da će ovdje razumjeti i ministarstvo obrazovanja i škole i tako dalje, da će usmjeravati djecu da proprate ovaj dio, bar računam na ovu djecu, jer nas porodica nestalih ima svugdje, po svijetu, po Bosni, tako da nijedna ekskurzija, bilo dakle da ide iz koje kraja Bosne i Hercegovine, sigurno ima djece koji možda nema roditelja, oca ili nekoga iz porodica, tako da će biti ovo od koristi svima i svakom prolazniku da nešto vidi, da spozna o tom zločinu i šta rat donosi. Evo ovdje, vi ste zabilježili kamerom i ovo ide u čitav svijet, ali ovdje nemate ni jednog detalja koji će ukazati i da ukazuje na mržnju, na osvetu, na bilo šta. Znači, mi hoćemo jednostavno samo da prezentiramo istinu, šta se dogodilo, da su to pobijeni nevini ljudi, da zbog nečih ideala, zbog nekakvih stvaranja velike Srbije, zbog neki, to moramo jednom prekinuti za vazda. I ja mislim od koliko je tih genocida prošlo u Bosni i Hercegovini, da nikad nemamo nikakvo obilježje. Da smo imali mi obilježje i ranije, još u vrijeme komunizma, drugačije bi se mi raspravljali. Ja kao učenik sam išao, obilazio sam i Kozaru i Neretvu i Tjentište i Kragujevac i tako dalje, ali nigdje nisam naišao na bošnjačko ime, muslimansko, da je bio borac. Znači, oni su krili istoriju, pravili istoriju, kreirali kakav njima odgovara. Evo, ja mislim da ovaj dio i ovaj objekat i ovo sve ovdje, da će prikazati samo pravu istinu o svemu šta se zbivalo i kako se zbivalo. Grahić ističe da memorijalni centar iziskuje i velika sredstva za održavanje. Mnogi smatraju, jer ovo ne može biti samo održivi objekat, jer se radi o mrtvim ljudima, niko ne radi, niko ništa, znači moramo voditi brigu dok smo mi živi i do kraja i o njima. Kažem da i do sad ovom izgradnjom i ovog svega, kako svake godine nešto se više završi, znači sve su nam više dodatna izdvajanja za održavanje. Treba urediti, pokositi, treba nam računi, da se plati vode, struje, svašta nešto, održavanje objekata. Ovo udruženje će se i dalje boriti za svoje nestale, a posebno će sav svoj trud uložiti u održavanje sjećanja na nevino ubijene žrtve u zločinima i genocidu koji su počinjeni u ratu od 1992. do 1995. godine. Bilo je ovo prvo izdanje emisije Kultura sjećanja. Gledajte nas ponovo za mjesec dana, posljednjeg petka u novembru. Do gledanja.